Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ove vesti su obeležile dan. Kineska kompanija Zijin Mining danas je zvanično preuzela rudarsko-topioničarski basen u Boru. Kineski investitor se obavezao na ulaganje od 1.260.000.000 plus 200.000.000 za pokrivanje dugova. Prioritet je investicija u nove rudnike i tehnološki razvoj RTB-a. Strateški partner se obavezao da će za 3 godine godišnju proizvodnju od 40.000.000 tona duplirati, a za 6 godina povećati na 160.000.000 tona i sačuvati 5.000 radnih mesta. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić ocenio je da je ovo značajan dan za Srbiju, veliki dan za RTB Bor i čitavu istočnu Srbiju. Predstavnici Evropske unije Federica Mogherini, komesar za trgovinu Cecilia Malmström i komesar Johannes Hahn uputili su novo pismo premijeru privremenih kosovskih institucija Ramošu Haradinaju, u kojem navode da je svojim jednostranim akcijama ugrozio napredak koji je do sada postignut u dijalogu. Evropski funkcioneri pozdravljaju rezoluciju o dijalogu koju je Kosovska skupština usvojila na Haradinajevu inicijativu, ali kako prenose prištinski mediji ukazuju da će dijalog biti nastavljen u istom formatu, koji podrazumeva da Evropska unija zastupnikom stavova Prištine i učesnikom u dijalogu i dalje smatra samo Hašima Tačija. Srbi u Kosovskoj Mitrovici nastavljaju sa protestima. Danas su od Brisela zatražili da bez odlaganja uvede političke i ekonomske sankcije prema vlastima u Prištini sve do okončanja kršenja CEFTA sporazuma. Također traže čvrste garancije međunarodne zajednice da specijalne policijske jedinice i KBS neće dolaziti na sever, jer je to ističu jedini način da se izbegne eskalacija sukoba. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je zadovoljan rezultatima sinoćne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posvećenoj Kosovu. Aleksandar Vučić je za Glas Amerike rekao da je Srbija imala priliku da na otvorenoj sednici upozna međunarodnu javnost sa situacijom na Kosovu i Metohiji posle uvođenja taksi na srpsku robu i odluke o transformaciji kosovskih bezbednosnih snaga. On je na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija poručio ambasadorima da je uplašen za budućnost srpskog naroda na Kosovu, ali i celog regiona. Sud Bosne i Hercegovine odredio ekstradicioni pritvor Zlatku Kavičkom iz Stare Pazove, koji je za vikend uhapšen u Tesliću po poternici Beogradskog Interpola zbog sumnje da je ubio nekadašnjeg gimnastičara Partizana, staropazovčanina Ondrika Klinka. Prema navodima iz međunarodne poternice, Kavičkog potražuju pravosudni organi Srbije u cilju krivičnog gonjenja zbog izvršenog krivičnog dela teško ubistvo, za koje je predviđena maksimalna kazna od 40 godina zatvora, navode u sudu Bosne i Hercegovine. Budući da je tokom ročišta utvrđeno da Kavički nema državljanstvo Bosne i Hercegovine, uslediće njegova ekstradicija u Srbiju. Od 1. januara naredne godine obračun troškova prevoza za dolazak i odlazak na posao za zaposlene u vrtićima, školama, ustanovama kulture i opštinskoj upravi u Staropazovačkoj opštini vršit će se računicom koja kaže cena pojedinačne karte puta broj radnih dana umesto dosadašnjom po kojoj se cena mesečne karte delila sa brojem dana provedenih na poslu. Na naknadu troškova prevoza pravo imaju i zaposleni koji rade u mesto boravka, odnosno prebivališta u visini cene mesečne karte koja iznosi nešto više od 3.000 dinara. Refundaciju putnih troškova za oko 500 zaposlenih u pomenutim sektorima i dalje snosi lokalna samouprava. Sutra nas očekuje hladno jutro sa slabim i umerenim mrazom i mestimičnom maglom. U toku dana malo toplije, posle podne delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od -7 do -2, a najviša dnevna od -2 do 2 stepena. To su bile najvažnije vesti dana. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.